Komercijalne banke u Bosni i Hercegovini opterećene su novim naknadama od centralne banke. Za višak sredstava morat će izdvajati dodatne milione. Hoće li krajnji korisnici ispaštati povećanjem troškova bankarskih usluga? Pogledajte u priču Belme Kaljanac. Od 1. jula na snazi je odluka Centralne banke Bosne i Hercegovine kojom su povećane naknade komercijalnim bankama za sredstva iznad obaveznih rezervi. U poređenju sa prošlom godinom banke su za višak sredstava platile skoro 14 miliona maraka, a sada bi ih to moglo koštati dodatnih 5,6 miliona više. Nije isključena mogućnost da će pojedine banke nepredviđene troškove nadoknađivati povećanjem cijena usluga klijentima, ističu iz Agencije za bankarstvo Federacije BiH. Svako uvođenje ili povećanje naknada kojim upravlja centralna banka predstavlja trošak i za komercijalne banke. Teško je sad prognozirati u kojim dijelovima banke mogle povećavati cijene i naknade usluga, međutim nekako se sve svodi na naknade platnog prometa, unutrašnjeg i deviznog, vođenja računa kod banaka itd. S obzirom na to da su banke prošle godine zbog pandemije imale pad prihoda, ne može se očekivati da će od naknada klijentima profitirati, tvrdi Bogunić. Udruženje banaka pokušalo je odgoditi odluku Centralne banke jer je donijeta bez njihovog znanja i nije planirana budžetom. Ipak, kako ističu građani, ne bi trebali ispaštati. Teoretski bi to mogli prebacivati na klijenta, ali mislim da će se to rijetko događati jer je u Bosni i Hercegovini potražnja puno manja od ponude bankarskih proizvoda, tako da banke nisu u poziciji da povećavaju te usluge. Građani smatraju da već svakako previše plaćaju usluge banaka. Na povećanje cijena ne mogu mnogo uticati jer je većina kreditno zavisna. Kad plaćate plate i doprinose za jednog morate, znači ako je 10 toni virmana, je 10 vam je 40 maraka. Samo za jednog radnika, sad uzmite kolima 10, 15 ili 2 radnika. Ne ovisi o nama ništa. U ovoj državi ništa ne ovisi o nama. Pojavam se da to nije korektno. I ovako previše imaju i uzmaju. Svaka banka koja ozbiljno razmišlja o svom poslovanju neće trošak prebaciti na klijente, naglašava Kutle. Bilo koja banka može reagirati, ali sve što reagira, ako je reagirala, može samo prema pojedinom klijentu i to se može odnositi samo na klijente koji imaju izuzetno velike depozite preko milion ili 10 miliona eura. Odluku o povećanju naknada komercijalnim bankama Centralna banka donijela je na osnovu analize i procjene tržišta te potrebe održavanja monetarne stabilnosti.